Danas je održana poslednja ovogodišnja 29. sednica Skupštine grada. Odbornici su usvojili budžet za 2012. godinu. Ukupni tekući prihodi i primanja predviđeni su na nivou 4 milijarde 590 miliona dinara, što je 12% više u odnosu na ovogodišnje. Izdvajanje sredstava za socijalnu zaštitu povećano je za 30 miliona dinara, odnosno 34,7%. Direkcija za izgradnju grada će raspolagati sa 1 milijardu 89 miliona za održavanje i ulaganje u gradsku infrastrukturu. Za primarnu zdravstvenu zaštitu planirana sredstva su 8 miliona veća nego 2011. godine. Za sport i fizičku kulturu planirana sredstva su 49 miliona, za kulturu 369, obrazovanje 874. 4 miliona dinara. Odbornici su usvojili i izmene odluke o lokalnim administrativnim taksama koje predviđaju njihovo povećanje za 5%. Uvedena je i posebna lokalna administrativna taksa za podnošenje zahteva radi davanja saglasnosti na upotrebu imena grada u poslovnom imenu privrednog društva, preduzetnika, ustanova i drugih oblika organizovanja. Ona iznosi 20.000 dinara za privredna društva, 10.000 dinara za preduzetnike i 5.000 dinara za ustanove i druge oblike organizovanja. Usvojene su i izmene odluke o lokalnim komunalnim taksama koje predviđaju umanjenje takse za 30% za novoosnovana pravna lica i preduzetnike, osim za delatnost klađenja i kockanja, za godinu u kojoj su registrovali početak obavljanja delatnosti i koji imaju najmanje 3 zaposlena radnika. U buduće će obveznici lokalne komunalne takse umjesto zahteva podnositi poresku prijavu za utvrđivanje obaveze plaćanja iste, imaće obavezu prijavljivanja promjene koja je od uticaja na visinu takse, a precizirani su i rokovi plaćanja i vremenski period na koji se utvrđuje obaveza, a propisane su i kaznene odredbe. Lokalni parlament je izglasao i izmene odluke o merilima za plaćanje naknade za korišćenje građevinskog zemljišta koje predviđaju smanjenje naknade za 20% za obveznike koji se bave određenim delatnostima. Regionalna privredna komora Subotice već po tradiciji obeležava kraj poslovne godine. Na sednici Skupštine regionalne privredne komore godina na izmaku ocenjena je teškom, ali nešto lakšom od 2010. Rezultati privrede u regionu to potvrđuju. Da je izvoz bio 45% veći za 11 mjeseci nego za 11 mjeseci prošle godine. I da je rast proizvodnje koji je na nivou Srbije bio neđe ispod 2%, kod nas bio 5,9%. To je mnogo više nego što smo i mi očekivali, iako smo sa tim nezadovoljni, jer smo htjeli da rastu više neke druge strukture, neke druge grane. I normalno, jedna kruna ove priče u međunarodnoj saradnji je bio i sajam koji je ove godine imao neđe oko 250 izlagača. To je nešto što je bilo najkvalitetnije, najbitnije od 509 aktivnosti koje imamo. U narednoj godini privrednici zahtevaju od države poboljšanje privrednog ambijenta. Dva predloga ove mera. Prvi jeste onaj kratkoročni, s obzirom na očekivanja i na izazove s kojima ćemo se sresti u narednoj godini. To bi bile mere koje bi trebale da zaustave negativne trendove, pre svega kada je u pitanju nelikvidnost, kada je u pitanju javna potrošnja, kada je u pitanju posticanje određenih sektora poslovanja. Tu smo se pre svega skoncentrisali na onaj deo koji je orijentisan ka izvozu, ka investicijama, ali ne investicijama iz budžeta u potrošnju, nego u onu infrastrukturu koja generiše ili koja generiše tražnju, koja upošljava domaću građevinsku industriju. S druge strane, poljoprivreda, energetika, i naravno iza toga je neophodno da se vodi jedna krajnje ozbiljna monetarna politika koja će preduprediti sve one negativne pojave koje smo imali u prethodnom periodu i podsticaj izvozu, jer izvoz je nešto što je i u ovoj godini i prethodnim godinama održavao koliko toliko stabilnost privredne aktivnosti u Srbiji. Onaj drugi jeste dat okvir za reforme u periodu 2012. do 2016. i mi ćemo do juna mjeseca izaći sa kompletnim paketom. To će biti predlog privrednika za novu vladu, šta je to što su prioritetne reforme u narednom periodu. Narodna banka Srbije najavljuje manju inflaciju u 2012. godini. Ono što je u svakom slučaju evidentno jeste da inflacija naglo pada.
i ono što mi očekujemo, a što će se gotovo sigurno desiti, jeste da se ona krajem prvog tromeseća faktički vrati u granice dozvoljenog odstupanja od cilja. To za kraj 2012. konkretno znači da bi inflacija trebala da se nađe u rasponu od 4 plus minus 1,5%. Ne postoji ciljani kurs, mi ciljamo inflaciju, znači kurs se pre svega formira na bazi ponude i tražnje. A prema kriterijima Svetske banke mi to nismo. Znači nismo dostigli nivo koji se uobičajeno tretira kao visoka zaduženost, konkretno 75,6% je učešće spoljnog duga u brutodomaćem proizvodu, što je ispod granice koja je uobičajena za relativno visoku zaduženost, a to je 80%. Ono što se može očekivati za naredni period jeste da najverovatnije će krediti biti nešto skuplji. Jedan od razloga zašto će krediti biti skuplji jesu premije rizika, ali i kretanje na evropskim tržištima. Znači, inicijalno sredstvo koje dolaze inostranstva će biti relativno skuplje. Skupština regionalne privredne komore Subotica je na poslednjoj sednici u ovoj godini proglasila najuspešnije privrednike u 2011. godini. To su Keramika Kanjiža Plus, Fabrika šećera Teto Senta, Perutnina Ptuj, Topiko Bačka Topola, Javno-komunalno preduzeće Subotičke pijace i konfekcija Koiknit iz Ade. Studenti na visokim tehničkim školama iz Subotice i Kečkemeta, zahvaljujući sprovođenju IPA projekta MEHEDU, koji je odnedavno i završen, imaće mogućnost da pohađaju studije mehatronike. U skladu sa sve modernijom tehnologijom i potrebama u obrazovanju kadrova u obe ustanove, iskazana je potreba za uvođenjem novog studijskog programa. Mehatronika, ovaj studijski program mehatronika je trogodišnja, dakle traje 3 godine, studenti na kraju dobijaju 180 bodova, a na specijalizaciji 60. Na osnovne studije mehatronika mogu se upisati učenici koji su završili trogodišnju ili četvorogodišnju srednju školu, a na specijalizaciju svi oni studenti koji su završili visoku školu, dakle trogodišnju visoku školu, koji su postigli bar 180 bodova. To je značajno za naše studente jer imaju prolaznost, dakle ako završe ovde studije, to je jedno, a sa druge strane je značajno i sa te strane da mogu se zaposliti, odnosno veća je mogućnost zapošljavanja jer oni nemaju samo mogućnost ovde u našoj zemlji, nego imaju i mogućnosti da se zaposle van naše zemlje. U Kečkemetu je nedavno održana i regionalna konferencija na kojoj su učestvovali predstavnici 6 zemalja na temu mehatronike, mašinstva i elektrotehnike. Na konferenciji je istaknut značaj, a također je iskazana i potreba za uvođenjem studija mehatronike kao redovnog smera školovanja u Subotičkoj višoj tehničkoj školi i u višoj školi u Kečkemetu. Projekat MEHEDU koji su realizovale dve pomenute škole vredan je 250.000 evra. Poslanici Skupštine Vojvodine usvojili su pokrajinski budžet za 2012. godinu koji iznosi 65,19 milijardi dinara. Predsednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić izjavio je da budžet iznosi više nego što je Vojvodini zagarantovano Ustavom Srbije. On je naveo da će 18 milijardi dinara iz pokrajinskog budžeta biti usmereno na zapošljavanje i kapitalne investicije. Pokrajinski sekretar za financije Jovica Đukić izjavio je da od predviđenih 65,19 milijardi dinara transferi za plate zaposlenih u obrazovanju i za lokalne samouprave iznose 36,5 milijardi dinara. Prema njegovim rečima to znači da realni budžet Vojvodine za narednu godinu iznosi 28,6 milijardi dinara sa kojima pokrajina praktično autonomno raspolaže. Zbog povećanja akcize i drugih troškova poslovanja već prvih dana nove godine doći će do poskupljenja pojedinih proizvoda, pišu novosti. Po cenama višim za 2-12% prodavaće se cigarete, alkoholna pića, kafa, ali i pojedina sredstva za higijenu, slatkiši i mlečni proizvodi. Na tom spisku u prvom kvartalu godine je i gorivo koje će poskupeti za 9%. A trgovci napominju da će narednih dana, krajem ove i početkom sledeće godine, poskupeti i pojedine vrste kućne hemije, kao što su sredstva za čišćenje i neke vrste omekšivača. Nove cene uvećane za nekoliko procenata stići će i za mleko i jogurt pojedinih proizvođača. U nekim trgovinskim lancima najavljuju i poskupljenje konzervirane robe, začina, nekih slatkiša i to u rasponu od 2-4%.
Već početkom februara kupci će dočekati poskupljenje crnog napitka za 5%. To znači da će standardno pakovanje kafe, zavisno od vrste, poskupeti za 5 do 10 dinara. Po novim višim cenovnicima prodavaće se i alkoholna pića. Učenički krediti i stipendije za septembar i oktobar koje dodeljuje Ministarstvo prosvete i nauke isplaćene su danas. Visina mesečne rate na pojedinačnom čeku za učenik iznosi 3.900 dinara, a ukupan iznos koji će učenici dobiti je 7.800 dinara. U okviru akcije Selo u pohode, čija realizacija je počela sredinom januara, a završena ovih dana, u 14 prigradskih mesnih zajednica pregledano je 936 stanovnika. Akciju su organizovali Crveni krst, Zavod za javno zdravlje, Dom zdravlja i Apoteka Subotica sa ciljem da ukažu na preventivni značaj kontrole zdravlja stanovnika seoskih sredina, kod kojih su zbog teže dostupnih lekarskih usluga zdravstveni rizici povećani. Akcija se pokazala kao opravdana jer su kod polovine pregledanih registrovane povišene vrednosti krvnog pritiska, šećera, holesterola ili prekomerna težina. Mi smo radili se zajedno sa njima na promociji zdravlja i otkrivanju faktora rizika za hronične nezarazne bolesti. U svakoj jedinici gde smo bili smo kontrolisali pritisak, holesterol i šećer u krvi, gde je bilo uslova, pregledali smo dojke kod žena. U jednoj mobilnoj jedinici smo uradili skrining na rano otkrivanje raka debelog creva i u jednoj mobilnoj jedinici je ginekolog bio sa nama. Naša uloga u akciji gde smo učestvovali kao član tima je da smo bili prisutni sa članovima našeg tima za farmakološko i ekološko, za farmaceutsko ekološka pitanja. Bili smo prisutni sa kontejnerom u kojem se prikupljao farmaceutski otpad. Ono što je za vas na nas važno je da smo ovom prilikom i imali jednu akciju edukativnog karaktera, tako da smo građanima koji su bili prisutni omogućili da uz neke naše savete shvate koliko je važno na adekvatan način odlagati i prikupljati farmaceutski otpad. Također radili smo i anketu o tome koliko su ljudi kod nas svesni ovakvog problema. Osnovni cilj programa je promocija zdravlja, zdravih stilova života i briga o ljudima u zajednici. Svojim akcijama smo upoznali građane da je prevencija najbolji i najjeftiniji lek, da je potrebno da svaki pojedinac i porodica preuzme brigu o svom zdravlju. U prostorijama Bunjevačke matice danas je priređen novogodišnji koktel. Ova godina je bila, možemo reći, uspešna s obzirom na uslove u kojima smo radili. Izvršili smo sve zadatke koje smo smatrali da su najvažniji, a to je u oblasti izdavačke delatnosti. Izdali smo knjigu Oscilacije života gospodina Marka Pejića, to je inače naš prvi i počasni prisednik Bunjevačke matice, a ujedno je i počasni građanin Subotice bio prošle godine. Nažalost, on sada nije među nama. To je izuzetno jedno delo za nas Bunjevce. Pola je pisano na štokavskoj ikavici, a šta je značajno? Značajno je što je tu obuhvaćen jedan rad u 40 godina Marka Pejića, njegovo promišljanje i razmišljanje o bunjevačkom pitanju, o životu, o običajima i o svim onim segmentima koje čine i utiču na nacionalni identitet. Prema rečima predsjednika Ivana Sedlaka, u ovoj sada već godini na izmaku održan je kontinuitet u izdavanju dvomesečnog lista Rič Bunjevačke matice. Tokom 2011. godine Bunjevačka matice učestvovala i u organizaciji 100. godišnjice Dužijance kao velikog bunjevačkog praznika, a dala je i svoj doprinos u jubilejom 120 godina od rođenja Pere Tumbasa Haje i u sprovođenju projekta Bunjevačka lipa reč. U narednoj 2012. godini ovu ustanovu očekuju značajni zadaci na polju izdavačke delatnosti i naučno-istraživačkog rada. U okviru niza duhovnih tribina o socijalnim i etičkim izazovima pred hrišćanskom savešću danas večeras će u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava o crkvi i evropskim integracijama besediti profesor dr. Radovan Bigović. Tribina počinje u 19 časova.
Zbog velikog broja izdatih naloga za isključenje struje, šalteri i blagajne mesnih distribucija od danas pa do petka radiće produženo do 17 časova, saopšteno je iz elektrodistribucije. Večeras će na stadionu malih sportova biti održana revijalna utakmica između hokejaša Spartaka i Partizana. Meč počinje u 19 časova i 30 minuta, a ulaz je besplatan. Vreme sutra, ujutru slab mraz i magla koja će se zadržati prepodne, popodne na oblačenje, a u noći ka petku je moguća kratkotrajna kiša ili susnežica. Duvaće slab južni vetar, popodne severozapadni. Minimalna temperatura -2, a maksimalna oko 1 stepen.